Kompanija Dijamant je u prethodnom periodu realizovala izuzetno značajne društveno odgovorne akcije. Jedna od njih je kampanja Prati suncokret sa ciljem podrške osobama sa Downovim sindromom i podizanja svesti o njihovim potrebama. Pored donacija Savezu udruženja osoba sa Downovim sindromom, kampanja je obuhvatila niz aktivnosti koji ih afirmišu kao ravnopravne članove društva, ljude koji vole da rade, stvaraju i aktivno doprinose zajednici. Vremenom je inicijativa kroz različite programe uključila širu javnost, ne samo na nivou informisanja, već i kroz aktivan doprinos, pružajući ljudima priliku da kupovinom proizvoda koje su kreirale osobe sa Downovim sindromom direktno podrže njihov rad i uključenost u društvo. Poruka "više smo slični nego različiti" plasirana je kroz različite kanale komunikacije, digitalne platforme, televiziju i points of sale materijale, čime je dosegla do velikog broja ljudi. Dodatnu snagu kampanje dala je pesma Suncokreti i saradnja sa radno-okupacionim centrom Zvuci srca. Tokom novogodišnjeg perioda 2023. na 2024. godinu pokrenuta je akcija Za svaki podeljeni story Dijamant donira. Za svaku podeljenu objavu na društvenim mrežama, kompanija je donirala proizvod Banci hrane Beograd, koja podržava oko 9000 najugroženijih porodica. Zahvaljujući velikom odzivu zajednice, prikupljeno je 15.000 proizvoda, potvrđujući snagu zajedništva i solidarnosti. Zbog toga je kompanija Dijamant dobitnik nagrade Dobročinitelj za 2026. godinu.